Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, poštovani gledaoci Fejsa. U Vjesniku govorimo o koroni. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da pandemija nastavlja ubrzavati. Nakon sjednice Komisije za usaglašavanje budžeta, državni parlament usvojio budžet. SDA, kako Asim reče, povila leđa pred Čovićevim HDZ-om. Sindikalisti protestovali, najavljuju i generalni štrajk u Federaciji Bosne i Hercegovine, poslodavci na strani federalne vlade. Tračak nade za turističke radnike u kantonu Sarajevo, dodijeljena sredstva za pomoć tokom pandemije. To nije sve, ostanite uz Face. Koronavirus ne popušta. Broj zaraženih konstantno raste. Od posljedica koronavirusa samo na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe. Nakon Novalića izliječen je i Višković, pa se i on vraća svojim premijerskim obavezama. Prema podacima entitetskih zdravstvenih institucija u Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata registrovano 183 slučaja koronavirusa, preminulo 7 osoba. Novi slučajevi registrovani u Unsko-sanskom, Srednjobosanskom, Zeničko-dobojskom, Hercegovačko-neretvanskom, Tuzlanskom, kantonu Sarajevo i kantonu 10. Potvrđen 71 novi slučaj zaraze koronavirusom u kantonu Sarajevo. U izolatoriju kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu na bolničkom liječenju trenutno se nalaze 73 osobe. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je još od 16. jula omogućilo ulazak u našu državu stranim državljanima iz zemalja Evropske unije i članicama Šengenskog sporazuma uz obaveza negativan PCR test koji moraju imati i djeca bez obzira na starosnu dob. U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu urađena prva operacija kod COVID pozitivnog pacijenta. Riječ je o operaciji slijepog crijeva. Pacijent trenutno stabilno liječi se u posebnom izolacionom odjelu. U kantonalnoj bolnici Zenica tokom vikenda preminula 3 pacijenta pozitivna na koronavirus, od kojih su 2 imala teški oblik oboljenja pluća i bili su na respiratorima. Kod nekoliko uposlenika tužilaštva kantona Sarajevo potvrđena zaraza koronavirusom, trenutno se nalaze u samoizolaciji na kućnom liječenju, potvrdila glavna kantonalna tužiteljica Sabina Sarajlija. U posljednja 24 sata u ORS-u izvršeno testiranje 390 laboratorijskih uzoraka na koronavirus pozitivno 14 osoba. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj zabilježen pad u broju novozaraženih koronavirusom. Prema zvaničnim podacima registrovana nova 24 pozitivna slučaja te 3 smrtna slučaja. 411 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Srbiji, dok je u istom vremenskom periodu preminulo 9 osoba. Na respiratoru trenutno 171 osoba. Prema izvještaju slovenske vlade, u Sloveniji u posljednja 24 sata na koronavirus testirano 335 osoba, pri čemu je potvrđeno 5 pozitivnih slučajeva zaraze. Kina izvijestila o 61 novom slučaju koronavirusa i riječ je o najvećem broju od početka marta, koji je rezultat žarišta u 3 regije. Hong Kong objavio dodatna ograničenja u pokušaju suzbijanja širenja koronavirusa, uključujući zabranu okupljanja više od 2 osobe, zabranu večera u restoranima i obavezno nošenje maski na javnim mjestima, uključujući i otvorene prostore. Prema rezultatima istraživanja, Španija na drugom mjestu po broju smrtnih slučajeva povezanih s koronavirusom. Neka su nam premijeri ozdravili, ali kako radi, odnosno ne rade svoj posao, bolje da su i zdravi ostali u kućama ili da su otišli na planine. Šta se dešava na državnom nivou? Saga oko usvajanja državnog budžeta mogla bi konačno biti završena u srijedu, ukoliko Dom naroda usvoji budžet u istom tekstu kao i državni parlament. SDA je, kako je i priznao Asim Sarajlić, povila leđa pred HDZ-om i pristala na njihove amandmane. Opozicija nije napala HDZ i SNSD, ali je zato SDA verbalno izrešetana. Nebulozno je umanjivanje sredstava za oporavak od koronavirusa, a još nebuloznije da se za borbu protiv migrantske krize izdvaja 0 konvertibilnih maraka. Ipak, ako u srijedu budžet prođe na Domu naroda,
Narod će imati izbore, a HDZ nova auta. Jednoglasno smo kao komisija donijeli zaključak da usvajamo budžet Bosne i Hercegovine za 2020. godinu u onom obliku kako ga je usvojio Dom naroda. Ovdje bi mi bili krivci da u sedmom mjesecu, na kraju sedmog mjeseca nemamo budžet, nemamo izbora u ovoj godini, a mi to sebi ne možemo dozvoliti. Dakle, mi smo ovim danas, kolega Osmanović i ja, glasali za budžet, za vijeće ministara koje je dobilo i ministra sigurnosti gospodina Cikotića, da radi svoj posao i dobili smo to da konačno otklonimo sve dileme oko održavanja izbora lokalnih na koncu ove godine. Ja smatram da to što smo mi vratili nešto u zakonske okvire nije ucjena, nego da je stvar načina koji bi ova zemlja trebala funkcionirati. Mislim da se mi puno više moramo dogovarati, puno više međusobno uvažavati, a ne da ako vam nekad nešto ne odgovara, odmah kažete da vas je netko ucjenjivao. Ja ne vidim čime smo mi nekog ucjenjivali i to je bila zamjena teza. Vidjeli ste kod glasovanja da su predstavnici iz Doma naroda koji su jednoglasno donijeli odluku na Domu naroda, a između ostalog to je bio i predsjednik Stranke demokratske akcije i kolege koji su danas sjedili s nama, meni je bilo potpuno apsurdno da vi ne branite stav Doma koji je donio odluku jednoglasno. Ono što je najvažnije, a to je da je predsjednički Dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržao izvještaj komisije i time podržao budžet za 2020. godinu, odnosno podržao da se održe općinski izbori 15. novembra. Ja bih rekao da smo mi danas u stvari osporili pokušaj opozicije da se građanima Bosne i Hercegovine oduzme pravo na demokratiju, pravo na održavanje općinskih izbora. U drugoj polovini godine mi slavimo to što smo donijeli budžet. Loša poruka, ali eto, tako je, to smo mi. Ne može niko, pa ni lideri političkih stranaka, da donose nezakonite odluke. Ne može ni predsjedništvo, ni savjet ministara, ni ministarstvo financija da umanjuje budžetska sredstva parlamentarnoj skupštini. Pa kako to niko drugi ne zaslužuje nego samo parlamentarna skupština? Dakle, ne može, to nije stvar koju može uticati predsjedništvo. I to treba da se vrati. To je nedostatak poštovanja prema parlamentarnoj skupštini. Mi niko nikoga ne poštuje u ovoj zemlji. Dakle, da smo to u svojoj prihvatili da se to izbaci. Nikada više u budžetu, svaki put bi bilo to najzdano parlamentarno skupštvo. Amandmanom koji je usvojen od predstavničkog doma tražena su simbolična sredstva u iznosu 450.000 konvertibilnih maraka za saniranje posljedica migrantske krize. Amandmanom HDZ-a u Domu naroda taj amandman je anuliran, odnosno usvojen je budžet na kraju bez sredstava za migrantsku krizu. S jedne strane, deklarativno se zalažu vlasti za rješavanje migrantske krize i podršku u procesima za upravljanje migrantskom krizom, a s druge strane ne obezbijede se sredstva, odnosno ništa se ne planira u budžetu za migrantsku krizu. To jedno s drugim ne ide. Šta od svega imaju radnici? Šta od politike i političkih odluka oni dobijaju? Ništa. Savez samostalnih sindikata održao je proteste pred federalnom vladom i traže da federalni parlament ne usvaja novi zakon o radu koji će se naći na sutrašnjoj sjednici pred parlamentarcima. Poslodavci kontrasindikalista pozivaju zastupnike da sutra izglasaju novi radnički zakon. Ako zakon prođe, slijedi generalni štrajk u organizaciji sindikalista. Dokle više, pitaju se radnici. Obrazovanje ovog zakonskog rješenja dobro
Definitivno, oni neće povući ovaj prijedlog zakona. Mi očekujemo, dakle, parlament sutra da neće usvojiti ovakva zakonska rješenja i imamo obećanja određenih čelnih ljudi političkih opcija koji participiraju u parlamentu, dakle, da neće podržati ovakav sramotan zakon o radu. I definitivno, ukoliko, pošto je politika čudo, se nešto preokrene u naredne 24 sata, ukoliko dođe do usvajanja takvog zakonskog rješenja, sindikat će biti prinuđen, dakle, da napravi generalni štrajk na nivou federacije, a zato odgovornost će isključivo snositi, dakle, vlada federacije. Prema tome, mi smo ovdje pred parlamentom, mi razumijemo da oni nisu birali ovu vladu, da oni ne stoje iza ove vlade i zbog toga ne trebaju ni podržati sramotna rješenja koja predlaže vlada u odlasku, odnosno vlada koja je u tehničkom mandatu. Vlada u tehničkom mandatu ne bi trebala da donosi krucijalne zakone i ova parlamentarna, dakle, većina ili ljudi koji obnašaju funkcije u parlamentu trebaju to sutra jasno kazati i prilikom pritiskanja tastera za ili protiv očekujem da proradi njihova svijest, jer sutra može biti u situaciji njihovo dijete da radi 72 sata sedmično za platu 400 maraka. Da povuku zakon, da se razume i da počnu donositi odluke koje se tiču svi u nas, i vas, i mene, kao penzionera i tako dalje. Prosvjetni radnika, ne zna sad će početi školska godina, počne online nastava, kako misle online nastavu kvalitetnu, kad znamo u kojoj državi živimo, taj internet kod nas baš ne funkcioniše kako treba suda. Nespremni, samo donosi, šta ja znam. Vlada se ponaša ko žaba kad vidi konja, da se potkiva pa i ona digne nogu i onda zabrine. Današnja kratka poruka, povucite usvajanje sramnog zakona koje radnike pravi robove. Mi ne želimo taj zakon. Kako mogu govoriti poslodavci da rade u korist radnika ako smo mi protiv? To znači, mama najbolje zna želje svog djeteta koji je do godinu dana. Znači, ne može dijete znati kako šta, a mi smo ovdje odrasli, nismo nedonošćad. Znamo šta će nas snaći. Ja dolazim iz obrazovanja. Ovaj će zakon direktno će se odnositi na obrazovanje. Kada sad krene online nastava, pošalju nas kući, znači 30% plaće ćemo dobivati. E, to je taj zakon. Mi na taj zakon ne pristajemo i nećemo da budemo moderni robovi, da klimamo glavu robovlasnicima. Dodik ponovo prijeti odcjepljenjem RS-a. Nakon objavljivanja tajnih dokumenata iz 1995. godine, Dodik ponovo traži pravo da se organizuje referendum o izdvajanju, odcjepljenju RS-a od Bosne i Hercegovine. Izborna kampanja nije zvanično ni počela, ali odavno se vodi borba za glasače. Slijede vijesti. Nedeljko Čubrilović zakazao za sutra sjednicu parlamentarnu kolegija kako bi se utvrdio termin posebne sjednice Narodne skupštine RS-a na zahtjev Milorada Dodika zbog potezanja vitalnog entitetskog interesa. Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine okončao ekshumaciju u Višegradu na lokalitetu Rujišta, a u toku naredne sedmice se očekuje ekshumacija na Rostovu. Poručuju kako je sve teže doći do masovnih grobnica jer nema vjerodostojnih informacija o njihovim lokacijama, kao ni političke volje da se na ovaj proces stavi tačka. U Bosni i Hercegovini do sada pronađeno oko 24.000, a traga se za još blizu 7.400 nestalih osoba. Održan sastanak boračke organizacije RS-a sa predsjednicima SDS-a i PDP-a. Iz SDS-a smatraju da su rješavanje statusnih pitanja boračkih organizacija i njihovih članova prioritetna pitanja za društvo. Borenović poručio da je ogorčen namjerom Milorada Dodika i Krajišnika da se uvede neka vrsta velike diskriminacije. Iz pokreta Majke enklave Srebrenica i Džepa oštro osudili podršku SDS-a da Mladen Grujičić bude načelnik Srebrenice. Majke ističu kako su pomislile da je Mirko Šarović lider koji se distancirao od takve politike. Nakon neopozive ostavke Rusmira Mesihovića za novog ministra zdravstva u kantonu Sarajevo predložen dr. Nijaz Štitkovac. Kantonalni odbor SBB-a sutra bi trebao imati sjednicu na kojoj će se vjerovatno razmatrati ovo pitanje. Upitno da li će podržati ovaj prijedlog.
U julskom preliminarnom izdanju Webometrixovog rangiranja Univerzitet u Sarajevu se nalazi na 1496. mjestu na svjetskoj listi u ukupnom poretku od 30.000 univerziteta. Ovo je najbolja pozicija koju je Univerzitet u Sarajevu ikada ostvario na ovoj rang listi. Kosovska ministrica vanjskih poslova Melisa Haradinaj-Stubla uputila pismo izvršnom direktoru kompanije Apple Timu Cooku da u Apple Maps uključi Kosovo kao nezavisnu državu. Hana, prvi uragan ovogodišnje atlantske sezone, pogodio obalu Teksasa, rušeći stubove dalekovoda i dijelove zida na granici SAD-a i Meksika, praćen obilnim padavinama i snažnim vjetrovima u cijeloj regiji. Nema izvještaja o povrijeđenima. Potpuni i sveobuhvatni prekid vatre stupio na istoku Ukrajine. Putin izrazio zabrinutost o nedavnim saopštenjima iz ove države da bi se o dijelu mirovnog plana trebalo ponovo pregovarati i da odluka Kijeva za održavanje regionalnih izbora kasnije tokom godine nije u skladu sa ranijim sporazuma iz Minska. Za vrijeme demonstracija protiv policijskog nasilja i rasizma u SAD-u situacija bila izvan kontrole. U pojedinim gradovima došlo do pucnjave te građanskih patrola. Pomoć turizmu u kantonu Sarajevo izdvajamo u našu rubriku Ekonoma korona vijesti. Tračak nade za hotelijere, turističke agencije i turističke vodiče su ugovori koji su potpisani sa turističkom zajednicom kantona Sarajevo za pomoć i sanaciju štete i gubitaka nastalih tokom pandemije koronavirusa. Pomoć je neophodna jer je prema zvaničnim podacima u kantonu Sarajevo, samo u kantonu Sarajevo, od početka pandemije oko 5.000 radnika ostalo bez posla. Vi ste bili ta motorna snaga u prethodnom periodu koji ste dovodili turiste. Turistička zajednica kantona Sarajevo je napravila jedan rebalans sredstava, pa dio sredstava namijenjenih za neke aktivnosti oko promoviranja turizma i grada Sarajeva preusmjerila je u direktnu pomoć turističkim djelatnicima da bi se isplatile radničke plate, da bi se vama omogućilo da malo relaksiranije preživite ovu krizu. Sve one djelatnosti koje su vezane za turizam su sada u situaciji da nemaju posla. Upravo sam došao sa jednog sastanka u Agenciji za bankarstvo gdje smo pokušali i da one vaše postojeće kredite i one revolving kredite na neki način prolongiramo, da vam se da daha, da ove najteže trenutke na neki način lakše prebrodite. S ovim projektom smo krenuli još 16. marta, znači sa inicijativom jednog kolege koji je bio član turističkog vijeća 16. marta, danas je 27. juli. Već do 20. jula, do 20. marta je donijeta odluka i možete misliti kako ovaj sporo ide. Možda da je ovo bilo negdje početkom aprila, da bi puno bolje bilo, da bi mi možda imali više poleta za neke stvari, ali eto, i ovo je meni dobro. To je jedini način da bi mi, recimo sljedeće godine, ukoliko krene turizam po našim naznakama, prve rezervacije, nekakve ozbiljnije imamo kraj marta sljedeće godine, da hoteli i turističke agencije, turistički vodiči dočekaju goste, da ne ostanemo toliko bez radne snage. Godinu dana, ukoliko ne radi jedan hotel, nećete vjerovati koliko taj hotel ostari. Na današnji dan prije 26 godina život za odbranu domovine dao je heroj Enver Šehović. Šehović je poginuo u odbrani Brda Žuć. Odlikovan je najvećim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan, a posthumno i ordenom heroja oslobodilačkog rata. U čast tome danas je u Memorijalnom centru Novo Sarajevo potpisan sporazum o finansiranju projekta serijal dokumentarnih filmova Iza ordena 9 heroja. Poštovani kolege saborci, dame, gospodo, selam aleikum, dobar dan i dobro došli u ovaj naš lijepi memorijalni centar koji smo napravili sa željom da, njegujući kulturu sjećanja, radimo na očuvanju istorijskih činjenica vezanih za odbranbeno-oslobodilački rat, odnosno odbranu od agresije na Bosnu i Hercegovinu u ovom periodu i na teritoriji općine Novo Sarajevo. Danas, kad obilježavamo godišnicu pogibije rahmetli Envera Šehovića, mi
ne možemo da uradimo sve ono što smo radili svake godine, znači podsjetiću, uvijek smo imali čitav niz manifestacija, između ostalog i fudbalski turnir i još dosta drugih programa, ali evo radit ćemo ono što možemo. Udruženje za kulturu i razvoj umjetnosti Reakcija je prije otprilike jedno mjesec i pol dana došla i obratili su nam se sa idejom da pomognemo u finansiranju filma o rahmetli Enveru Šehoviću, heroju odbrambeno-oslobodilačkog rata, kao jednom od 9 heroja. Znate da je taj projekat zaživio prije otprilike godinu i pol dana i ja sam odmah rekao da ćemo sa svoje strane mi uraditi ono što možemo da sufinanciramo taj projekat. Evo nekako simbolički danas ćemo potpisati taj sporazum kojim smo mi predvidjeli, pripremili, obezbijedili sredstva kako bismo mi sa svoje strane pomogli da taj film, što je moguće prije ugleda svjetlo dana, jer uz dužno poštovanje prema svim od tih 9 heroja, ali ipak Enver je naš, rahmetli Enver je naš, sa našeg područja i mi imamo tu neku moralnu obavezu da tu jednu ljudsku veličinu, jednog istinskog heroja prikažemo u pravom svijetu. Sutra se spremite za toplotni val. U Hercegovini temperature i do 41 stepen Celzijusa. O svemu detaljnije, Nedim Sladić. Dobar vam dan. Na vrijeme u našim krajevima sve izraženje utječe prostrani i osnaženi termobarički greben s kojim u našu zemlju sa sjevera Afrike pristiže sve vreliji zrak. Kulminacija vreline desit će se u srijedu u Bosni, kada će temperature zraka dosegnuti do 38 stepeni Celzijusa, a u Hercegovini krajem radne sedmice, a tada će se one približiti vrijednosti do 41 stepen Celzijusa. Biće to dovoljni uslovi da u mnogim krajevima zemlje započne drugi po redu toplotni val ovog ljeta, koji će mnogima biti dosta težak, budući da u proteklom periodu suočavamo se sa čestim temperaturnim oscilacijama. Prije podne u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. U Hercegovini već od 8 sati vruća, a vrućina će se početi osjećati u Bosni i za 10 sati. Jutarnja temperatura zraka većinom od 18 do 23, na jugu Hercegovine vidimo do 27 stepeni Celzijusa. Poslije podne pretežno sunčano, vrlo vruće, mnogima i sparno, a naročito to vrijedi za sjeveroistok Bosne, gdje je proteklih dana pala veća količina padavina i gdje proces isparavanja bude izraženiji, tamo će biti svakako nepodnošljivo. Vjetar sutra slab do umjereni, većinom istočnog smjera u Bosni, u Hercegovini i jugozapadnog. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 32 do 36, na jugu Hercegovine od 36 do 40 stepeni Celzijusa. Zbog izrazito visokih temperatura zraka na snazi je žuti, a za mostarsko područje u srijedu i narandžasti stepen meteoalarma. Ostanimo hidrirani, čuvajmo se sunca u najtoplijem dijelu dana, budući da će UV indeks sutra biti uglavnom oko 9, što je vrlo visok stepen zračenja, a oni najosjetljiviji mogu dobiti opekotine za manje od 15 minuta. Ljeto nas je izgleda do današnjeg dana mazilo, a čini se kako u narednom periodu je odlučio da nadoknadi sve ono što nije pokazalo u svom prvom dijelu. Iako će prolazno svježiji zrak prostrujati u četvrtak krajem dana, narednih najmanje 10 dana temperature zraka su nadprosječne za ovo doba godine. Povećana je pritom opasnost od požara, i to naročito na jugu Hercegovine, gdje većih padavina već odavno nema duže vremena. A kao što možemo vidjeti, vrlo visoke temperature nas očekuju narednih dana u cijeloj zemlji. Ugodno veče. Radnici su pitali, a i mi ih pitamo. Dokle više? Hvala na pažnji i doviđenja.